Brisel, Dačić i Tači o severu Kosova. Ministri policije Evropske unije, nema vraćanja viza za Srbiju. Josipović, još nije vreme za susret sa Nikolićem. Suđenje Peranoviću, ako sam ja kriv, cela zajednica je saučesnik. Alžir, u toku vojne akcije protiv otmičara, nepoznat broj ubijenih talaca. Počinje godina Milanskog edikta. Sutra sneg i hladnije, do 7 stepeni. Ovo je prva srpska televizija sa prvim vestima. Dobroveče, ja sam Ana Mitić. Dobroveče, ja sam Zoran Maranac. Četvrti sastanak u dijalogu Beograda i Prištine u Briselu večeras predsjednik vlade Srbije Ivica Dačić i kosovski premijer Hašim Tači. U kabinetu posrednice u dijalogu Catherine Ashton smatraju da će to biti najteži susret do sada jer će se prvi put osim primene ranije postignutih sporazuma na stolu naći i nova pitanja. Koja? Pita Marina Maksimović koja je u Briselu. Dobroveče, Zorane. Pa upravo tako, zvaničan stav Brisela jeste da će se večeras u razgovorima premijera Srbije Ivice Dačića, premijera Kosova Hašima Tačija i visoke predstavnice Evropske unije Catherine Ashton po prvi put na stolu naći pitanja severa Kosova. Catherine Ashton je sa evropske strane izjavila da je situacija na severu Kosova prema njenom mišljenju rovita, ali da podela Kosova nije rešenje. Takođe, sa prištinske strane premijer Kosova Hašim Tači kaže da za njih prihvatljivo nije ono rešenje koje bi davalo zajednicama sa srpskom većinom neku vrstu autonomije. Ako tome pridodamo i činjenicu da radne grupe koje su se bavile pitanjima carina ovde u Briselu već 5 dana nisu došle, bar prema nezvaničnim informacijama, do nekog bitnog napretka u dogovoru, možemo očekivati večeras jedno dugo i teško veče. Mnogo pitanja o dijalogu vezano na situaciju na severu, a prvi put je da smo rekli da je sever Kosova kao pitanje na agendi, ali to ne mijenja dinamike narave dijaloga. Dačić je prethodno prisustvovao neformalnom samitu ministara pravosuđa i unutrašnjih poslova Evropske unije u Dublinu. Iz Irske stižu dobre vesti. Pa upravo tako, premijer Srbije Ivica Dačić je ovde u Brisel stigao pravo iz Dublina da je prisustvovao neformalnom sastanku ministara unutrašnjih poslova, gde je Srbija pohvaljena za napredak u borbi protiv ilegalne imigracije i takozvanih lažnih migranata. To drugim rečima znači da Srbija u ovom trenutku da se ne nalazi pred opašnošću za ukidanje bezviznog režima, a tome možemo pridodati i drugu informaciju, a to je da takozvani sistem za mehanizam za suspenziju viznog režima nije još prošao raspravu u Evropskom parlamentu, tako da ni u Evropskoj uniji nema dogovora oko toga. Iz Brisela Marina Maksimović. A 2 dana posle isteka roka koji je vlada Srbije postavila za uklanjanje spomenika Oslobodilačkoj vojsci Preševa, Bujanovca i Medveđe u centru Preševa, pomenuti spomenik i dalje je tu. U Preševu je Petar Gajić. Da li ima nagoveštaja rešenja? Ana, ono što je očigledno